Usluga SOS telefona za pružanje pravne i psihološke podrške osobama sa iskustvom nasilja u porodici za sada je dostupna građanima i građankama grada Užica, stanovnicima opština Bajna Bašta, Požega, Čajetina i Arilje. Ova usluga zaživela je zahvaljujući inicijativi velikog broja žena koja funkcioniše pod sloganom Ujedinjene žene Zlatiborskog okruga za bolju podršku žrtvama nasilja. Pokušavamo nizom sastanaka sa narodnim poslanicima, sa predsjednicima lokalnih samouprava preko upravnog okruga Zlatiborskog okruga, da tu temu aktualizujemo i da damo dovoljno argumenata zašto je važno da taj telefon bude regionalnog karaktera, znači s jedne strane da bi lokalnim samoupravima bio jeftiniji, a s druge strane da bi svim građanima na Zlatiborskom okrugu bio dostupan. SOS telefon Užice po broju poziva je drugi u Srbiji, odmah iza Beograda. U prošloj godini primljeno je čak 728 poziva, što je po rečima Vesne Bogdanović, konsultantkinje na SOS telefonu, dokaz da je uspostavljanje ove usluge bilo neophodno. Svaka korisnica koja se nama obrati, prva povratna informacija je za nas kada je ona dovoljno ohrabrena, dovoljno osnažena, znači dobila je adekvatnu podršku, da samostalno donosi odluke. Pod broj 1, da izađe iz nasilja, da napusti nasilnika i da uradi sve, naravno uz našu pomoć i podršku, da se zaštiti od eventualnog nasilja opet. Za ostvarivanje svojih ciljeva Ženski centar Užice organizuje samostalno ili u saradnji sa drugim organizacijama stručne skupove, tribine, seminare i druge oblike edukacije žena u cilju ostvarivanja njihovih ljudskih prava uz svesrdnu podršku UNDP-a, ali i pojedinih lokalnih samouprava, među kojima je i opština Čajetina. Mi smo i do sada pomagali kao Savet za rodnu ravnopravnost u ovom pogledu održavanja tribina i tako ćemo raditi i u narednom periodu. Istakla bi još da na teritoriji opštine Čajetina radi Udruženje građana Sigurnost. Oni su osnovani u cilju pružanja besplatne pravne pomoći za sve žrtve porodičnog nasilja, tako da naši sugrađani, ukoliko imaju ovakve neke probleme, svakako mogu njima da se obrate i imaće tu svu moguću besplatnu pravnu pomoć. Pored tribina koje su do sada organizovane u Sjenici, Bajnoj Bašti, Požegi i Čajetini, aktivistkinja Ženskog centra Užice organizovala su i akcije sa ciljem da podsete javnost na ubistva žena koja su u posljednje vreme postala učestala. Prema zvaničnim podacima na teritoriji 6 opština koje pokriva Policijska uprava Užice, u prethodnom periodu 78% prijavljenih i procesuiranih slučajeva porodičnog nasilja počinili su muškarci prema ženama, dok je 22% slučajeva prijavljeno od strane muškaraca, ali počinioci te vrste nasilja su u većini deca ili roditelji.